Spremni smo da odgovorimo na sve bezbjednosne izazove, a prije svega provjeravamo tačnost informacija o navodnoj pripremi atentata u Republici Srpskoj. Izjavili su ovo predsjednica vlade Željka Cvijanović i ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač, komentarišući navode portala Vesti, da američke i britanske službe navodno pripremaju atentat na neku javnu ličnost kako bi prije izbora destabilizovali vlast Republike Srpske. Moramo da vodimo računa da do kojih tema se na koji način dolazi, šta su izvori za određene teme, prema tome, dakle, ne bježimo ni od jedne, ali isto tako mora se ispoštovati procedura i mora postojati podloga da bi se nešto razmatralo. Zar mislite da mi stvarno možemo da imamo informaciju da neko priprema bilo kakav atentat, a da već do danas ne bi bio uhapšen i procesuiran? Znači, o pretpostavkama bilo čijim sa bilo koje strane i političkim pričama neću uopšte da komentarišem takve stavove, ali Ministarstvo unutrašnjih poslova garantuje bezbjednost u Republici Srpskoj.